pre 74 godine, 1945. godine, kapitulacijom nacističke Nemačke okončan je drugi svetski rat u Evropi. Od tada 9. maj se obeležava kao dan pobede. Pirot i okolina je okupiran od strane fašističke Nemačke 8. aprila 1941. godine. Već 18. aprila u Pirot ulaze bugarske fašističke jedinice i policija. Okupacija je trajala 3,5 godine. Govorim za Pirot. Za vreme okupacije narod ovog kraja preživao je mnogo teškoće i zločine. Od prvih dana počelo je sa bugarizacijom. U školama uvedena je nastava na bugarskom jeziku. Vršena je promena prezimena, državljanstva. Niko nije smeo da se izjašnjava da je Srbin. U većim selima su formirane jake žandarmerijske stanice. U pirotskim kasarnama stacionirane su jake bugarske jedinice. Narod je sve teže podnosio okupaciju, a posebno kada su generacije do 1922. godine odvođene na prinudnom radu u Bugarskoj kao radne, odnosno trudove jedinice. Iako je grad i okolina bila pritisnuta velikim vojnim snagama, partizanski pokret je krenuo veoma rano. Veliki broj boraca iz pirotskog kraja su bili u sastavu Svrljiškog Nišavskog partizanskog odreda, koji je formiran 15. septembra 1941. godine na jezerskim pojatama kod Soko Banje. Decembra 1941. godine deo boraca, piroćanaca iz Visoka, iz odreda prelaze na prostoru Srednjeg Visoka, tako da 15. januara na Barskim livadama formirana je pirotska partizanska četa. Četa je brojala na dan formiranja 17 boraca. Za komandira izabran je Đorđe Mančić, a za političkog komesara Anđelko Panić Golub. Borci ove čete ubrzo stvaraju slobodnu teritoriju. Da bi uništili četu, upućena je odred policije ojačan sa zloglasnom lovnom rotom. Četa se deli na više grupa i izvlači se iz obruča, ali jedan deo biva zarobljen i osuđen na smrt.